Veliko mi je zadovoljstvo da danas, godinu dana nakon što smo se u isto vrijeme prošle godine po prvi put sreli, možemo zajedno da kažemo da u ekonomskom dijelu apsolutno mislim da je vlada prevazišla svoje očekivanje kad je u pitanju 2021. godine. Da vas podsjetim da u decembru prošle godine smo imali pad ekonomske aktivnosti od 15%, koji smo godinu dana kasnije pretvorili u najbrži ekonomski rast u Evropi od 14%. Da smo u decembru prošle godine imali deficit budžeta od 11% BDP-a, koji ćemo ove godine pretvoriti u budžetski deficit vjerovatno od 2 do 3% BDP-a. Da smo prošle godine imali zarađenih 140 miliona eura od turizma, koje smo ove godine već po podacima Centralne banke pretvorili u 700 miliona eura zarađenih od turizma samo u prvih 9 meseci 2021. godine. Da smo prošle godine imali devizni rizik u našim javnim financijama u odnosu na dolar euro, da danas imamo jednu hedging transakciju koja je u potpunosti hedžovala taj rizik. Da smo prošle godine imali ugašeni, posrnuli Montenegro Airlines, koji smo u samo 5 meseci uspjeli da pretvorimo u Air Montenegro. Da smo prošle godine imali 0 dječjih dodataka, 0 besplatnih udžbenika, koje smo ove godine pretvorili u 30 eura dječjih dodataka i besplatne udžbenike za sve osnovce. Da smo prošle godine nismo imali fond za inovacije, nismo imali kreditno garantni fond, da ove godine imamo fond za inovacije i do kraja godine imamo kreditno garantni fond. Da prošle godine smo bili pred kolapsom naših javnih financija, da ove godine imamo program Evropa sad, koji po prvi put na cjelovit način obuhvata povećanje životnog standarda građana u Crnoj Gori, a istovremeno čini crnogorsku ekonomiju jednom od najkonkurentnijih u regionu Zapadnog Balkana, time što rasterećuje dio koji se odnosi na troškove rada. I ja zaista moram da kažem da je to zajednički rad svih. I kao što je i potpredsjednik vlade rekao, da poželim svima nama da i naredna godina u ekonomskom smislu bude još bolja nego što je bila ova 2021. godina. Ja sam siguran da će to biti tako u odnosu na sve projekte koje je vlada Crne Gore pripremila. Ovdje prije svega mislim na projekat Europa Sad, projekat Crna Gora Odmah, projekat Crna Gora Ovdje, veliki kapitalni budžet koji bi trebao da Goru naredne godine napravi kao jedno veliko gradilište, nultu stopu na korupciju koju je već pomenuo i potpredsjednik vlade, tako da zaista onako zajedničkim naporima u jedan iskren i otvoren dijalog sa privredom mislim da možemo da uradimo još više u narednoj godini. Evo, toliko sa moje strane, zahvaljujem.